crno-beli su te sezone bili prvaci Jugoslavije sa 5 bodova prednosti ispred Zvezde, Hajduka i Dinama. Izgubili su samo 2 meča protiv Veleža u Mostaru i Slobode u Tuzli. Te godine dobili su oba večita derbija, a Dinama su u Beogradu pregazili sa 5:0. Imali su strašnu ekipu. Na golu je bio Petar Borota, bekovi Ivan Golac i Đurović, u half liniji Aca Trifunović, Nenad Stojković i Hatunić, desno krilo Zavišić, levo Boško Đorđević, polutke Nikica Klinčarski i Moca Vukotić, špic Slobodan Sani Santrač. Sa klupe su ulazili rezervni golman Rade Zalad, Refik Kozić, Radomir Antić, Paja Grubješić, Dževad Prekazi i Rešad Kunovac. U prvom kolu Srednjeevropskog kupa Partizan je deklasirao Češku Zbrojovku sa 5:1. U drugom kolu crno-beli su slavili u gostima protiv italijanske Peruđe sa 2:1. U trećem kolu pobedili su Zbrojovku i na njenom terenu sa 3:2. U četvrtom kolu zbrisali su Peruđu i u Beogradu. Dali su 4, a nisu primili ni jedan gol. A u velikom finalu protiv Honveda pobednika je odlučio gol iz 11 terca. Minimalnim, ali zlata vrednim rezultatom 1:0, Partizan je te godine osvojio prvi i za sada jedini međunarodni trofej u svojoj bogatoj istoriji.